Ruski kulturni centar u Novim Sadze povaluje u muzičaroh, že bi še prijaveli za učastovanje na muzičnim večare akustika rutenika. Vivodzače budu maz na hodu ruski muzični skarp gu svojomu smaku, a akcent programi bude na kreativnosti muzičaroh u akustičnim obrobku špivankoh. Organizatore ponuknju Vibor špivankoh u zabavnim i narodnim duhu, ktori možu budu zobrobeni. Prijavit će možu šitski zainteresovani muzičare i špivače od 15 pošterace zroki. Pod akustičnim vivodzenjom organizatore podrozumljuju vivodzenje špivankoh, ktori budu provadzeni iz instrumentami, jak so to na akustična gitara, bugni, kahun, harmonika, tambura, smikovo i dujni instrumenti. Každi vjevozač vi može vives jednu numeru sam, može provazit špivača na instrumentu, lijebo buc provazaci vokal, lijebo čas duetu, abo buc čas muzične grupi. Prijavit će mož na mail adresu akustika.rutenika at gmail.com. U mailu u ktorim še vjevozače prijavljuju za učastovanje treba napisat smeno, prezvisko, kratku biografiju, a potim im organizatore pošlju spisok špivankoh. Prijavit će mož po 1. september 2017. roku.